Povodom izbora za Bošnjaško nacionalno vijeće u četvrtak večer u punoj velikoj sali Doma kulture u Prijepolju održan promotivni skup liste Vakat je profesor dr. Said Kačapor. Na skupu su predstavljeni kandidati za vijećnike koji se nalaze na toj listi i poslata je poruka da će se, ukoliko dobiju poverenje sunarodnika, baviti problemima informisanja i kulturom Bošnjaka, te da neće rušeći kulturne spomenike kako neki to sada čine. Žitelji Prijepolja imali su priliku sinoć u oči izbora za Bošnjačko nacionalno vijeće da čuju plan i program izborne liste Vakat je profesor dr. Said Kačapor. Na skupu je rečeno da će se u budućem sazivu vijeća, ukoliko budu u prilici da odlučuju, zalagati da se Bošnjacima vrati ponos na identitet, kulturu i običaje. Kandidat iz Prijepolja, doktor filoloških nauka Nadir Dacić, u svom obraćanju naglasio je da se Bošnjaci nemaju čega stideti u kulturi i tradiciji kojoj pripadaju, te da su oni autohtoni narod koji živi na prostoru Balkana. Bošnjaci muslimani se nemaju čega stidjeti u kulturi i tradiciji kojoj pripadaju. Nikada nisu činili genocide, provodili inkvizicije i slične stvari, iako su ih doživljavali od drugih. Historija bošnjačkog naroda je izuzetno teška. Ta historija je sazdana od nasilja nad Bošnjacima i njihovog otpora tom nasilju. Bošnjaci su simbol nesreće 20. stoljeća. Prvi na listi profesor dr. Said Kačapor istakao je da će se truditi da se sačuvaju koreni na kojima počivamo i sva obeležja koja nas legitimišu, da neće rušiti kulturne spomenike buldožerima kako drugi čine. Mi se želimo baviti, dakle, obrazovanjem na naučnoj osnovi, mi se želimo baviti informisanjem, ali na naučnoj osnovi. Mi se želimo baviti kulturom Bošnjaka, ali ne rušeći kulturne spomenike. Mi nećemo buldožerima se baviti kulturom Bošnjaka. Mi nećemo doći da rušimo ni Sahatumu, ni ovu predivnu džamiju. Mi ćemo se truditi da korijene na kojima počivamo, ne rušimo, da ta obilježja gajena toliko, ta obilježja koja nas legitimišu, sačuvamo. Izbori za Bošnjačko nacionalno vijeće bit će održani 4. novembra. Izborna lista Vakat je bit će treća po redu na glasačkom listiću.